pratite nas na našem YouTube kanalu. Klikom na like i subscribe bit ćete obavješteni o novostima na kanalu. Vaša radiotelevizija Vogošća. Poštovani gledaoci i slušaoci programa Radio Televizije Vogošća, želimo vam dobro veče. Vi pratite Vogošćansku hroniku. Vlada kantona Sarajevo će izdvojiti 2 miliona maraka za sufinansiranje nabavke energenata za preduzeće BAKS. Javna ustanova Kulturno-sportski centar Vogošća organizuje petodnevnu školu klizanja. Jedan od najznačajnijih projekata udruženja MAK je opremanje senzorne sobe. Zaključkom Vlade kantona Sarajevo, Ministarstvo komunalne privrede, infrastrukture i prostornog uređenja, građenja i zaštite okoliša predvidjelo je neophodna sredstva za sufinansiranje nabavke energenta koji je neophodan preduzeću BAKS Energotehnika. Tim povodom resorni ministar Bojan Bošnjak i direktor preduzeća BAKS Enes Džihanić potpisali su sporazum o sufinansiranju nabavke potrebnih energenata. Vrijednost sporazuma je 2 miliona konvertibilnih maraka. U organizaciji javne ustanove Kulturno-sportski centar Vogošća od ponedjeljka je počela petodnevna škola klizanja za sve zainteresovane mališane. Klizalište u Vogošći na trgu Braunlaca otvoreno je posljednjeg dana prošle godine, tako da djeca i mladi svoje slobodno vrijeme tokom zimskog raspusta između ostalog mogu provoditi na ledenoj plohi. Pet dana koliko traje škola klizanja sasvim je dovoljno vremena da svi oni koji žele prokližu i uživaju u jednom od najzdravijih i najzabavnijih zimskih sportova. Prvi put stati sa klizaljkama na led nije lako, a u to su se uvjerili i početnici škole klizanja. Na radost svih klizača i klizačica škola klizanja traje ovu sedmicu. Zimska priča na ledu za mališane je posebna, a na koji način će djeca učiti klizati otkrila nam je instruktorica klizanja Merima Merdan. Ako gledamo biološki razvoj svakog pojedinca, od izuzetne važnosti je li ta potreba za kretanjem. Ta potreba za kretanjem može biti na različitim površinama. Evo, mališani imaju priliku da isprobaju jednu sasvim novu površinu, to je led. U suštini, ako radite uz stručna lica, to i nije toliko teško. Kada dajemo neku preporuku roditeljima kako da obuku djecu za večerašnji trening, jel kažemo da to bude slojevita oprema, da to bude po mogućnosti skafander, zato što oni uče tek da kližu, da to je obavezno da imaju rukavice, kacigu na glavi i eto tako te neke stvari koje su potrebne i za skijanje i za normalno funkcionisanje u ovim zimskim uslovima. Ovom prilikom mališani su pokazali sreću što mogu stati na klizaljke, ali i naučiti nešto za njih sasvim novo. Sviđa mi se, baš je lijepo. Da li si ti naučila neke nove pokrete? Pa naučila sam dosta pokreta. I da li je teško klizat? Pa meni nije, meni je lagano, ali možda je nekom teško. Šta se tebi najviše sviđa u ovoj školi klizanja? Da klizem i let. Da li si ti naučio neke nove pokrete? I je li teško klizat? Ne. Naučila sam da kližem, da se malo držim za ogradu, malo da bez ograde kližem i malo da se držim za ogradu. I je li teško klizat? Nije. Šta se tebi najviše sviđa? Lid i što znam klizat. Mirela Boloban dovela je svoju djevojčicu kako bi se uz pomoć trenerica oslobodila straha od klizanja. Odlučila sam se jer je to bila isključivo njena želja, a ja nisam mogla to da sprovedem u tom profesionalnom smislu jer nisam baš vješta, tako da smatram da je ovo odlična prilika, pogotovo za djecu čiji roditelji nisu baš profesionalci na ledu. Trenerica Merda navodi da će tokom ovih pet dana početnici uspjeti savladati mnoge tehnike, te u budućnosti biti samostalni klizači. Ja se nadam da će peti dan oni svi uspješno klizati. Ako kažem peti dan, to mislim na pet časova, jer u suštini čas traje samo sat vremena, ali mislim da će oni u petak svi klizati.
Mnogo smijeha, padova, ali i straha djeca prolaze dok ne savladaju osnove klizanja. Posljednjih godina klizanje je sve popularnije, a kod nas posebno zimi i posebno među najmlađima. U nastavku emisije govorimo o radu vogošćanskih udruženja u prošloj godini. Udruženje za kreativno učenje Mak iz Vogošće u godini za nas imalo je više značajnih projekata, među koje svakako spada opremanje senzorne sobi. Godinu je zaokružilo donatorskom večeri koja je pokazala koliku podršku i empatiju udruženje uživa kako u Vogošći, tako i šire. Udruženje za kreativno učenje MAK osnovano je prije nekoliko godina. Do sada je implementiralo veliki broj projekata, okuplja više od 100 članova, a osnovano je sa ciljem da unaprijedi, motivira i potiče učenje djece i njihovih roditelja na kreativan način. Prošla godina u udruženju bila je dinamična, radilo se mnogo, pa su i rezultati više nego dobri, o čemu smo razgovarali sa predsjednicom udruženja Enisom Maganović. Prvo smo u januaru 2023. uspjeli da otvorimo centar za senzornu integraciju. Prvo bila samo ova soba opremljena, onda smo centar otvorili pod pokroviteljstvom općine Vogošća i kabineta predsjedavajućeg kantona Sarajevo. To je dakle bilo u januaru, onda smo nastavili naravno sa našim tretmanima, senzorne integracije, logopedski tretmani, posle smo krenuli sa tekvandom za djecu. Ujedno imamo mi redovno savjetovanja, radionice za djecu i za naše saradnike i stručnjake. Tako da smo negdje što se tiče tretmana i tih radionica održali, evo kad smo, i mi smo se na neki način iznenadili tim podatkom, preko 3000 tih tretmana i radionica za naše korisnike, konkretno ovdje u centru. U junu smo imali seminar za stručnjake vezano za poremećaj u senzornoj integraciji kod beba i kod djece. Tu su nam došli gosti naš mentor iz Beograda, iz kabineta za senzornu integraciju Senzorium, i održali su seminar za 50 učesnika. Općina Vogošća je bila glavni, da kažem, donator preko Reload projekta. Programa smo dobili ovaj projekat. Dakle, ono što isto je interesantno za prošlu godinu jeste da smo imali početak snimanja edu serijala za stručnjake i roditelje djece s poteškoćama u razvoju. Prvi serijal se zove Poremećaj u senzornoj integraciji, šta treba znati, i drugi se zove, dakle, Pitanja i odgovori za roditelja. Mogu se naravno i, da kažem, neki naši saradnici, da kažem, tako koristiti o tome, i na tu temu govore stručna lica, ali i roditelji koji su prošli kroz neke, da kažem, ove sve faze. U udruženju su angažovani stručnjaci iz različitih oblasti. Organizuju se stručna predavanja, edukacije i seminari o cjelodnevnom kreativnom učenju, a 2023. godina završena je tradicionalnom donatorskom večeri koja je održana uz pokroviteljstvo općine Vogošća. To je nekako neki ta ukratko što bi mogla da kažem. Sigurno ima toga još što smo i pokrenuli u 2023. što se nastaviti ako bude u 2024. pa vidjet ćemo. Eto. Zaokružili smo godinu s donatorskom večeri, opet je općina Vogošća bila pokrovitelj, naravno bilo je tu dosta još i sponzora i donatora, da kažemo, jeli ovako individualaca, dobrih ljudi koji su došli. To je bilo naše treće tradicionalno donatorsko veče u okviru obeležavanja Svjetskog dana osoba sa invaliditetom i bilo je dosta uspješno. Tako da smo sad u mogućnosti da nastavimo projekte za 2024. na osnovu, eto da kažem, uspješnosti te večeri. Prostorije udruženja su u ulici Peo Zvijezda na broju 54. Humanitarni bazar omladinskog udruženja Tempo, koji se nalazi na Vogošćanskoj pijaci, radi već 8 godina. Mjesto je tu u kojem građani doniraju svoju odjeću, obuću i druge stvari, a oni kojima je to potrebno dolaze u bazar i uzimaju doniranu robu. Važno je da sva odjeća bude u dobrom stanju i prilikom predaje da je oprana i uredno složena. O svemu se sada već godinama brine Edina Pašić, koja srijedom i subotom preuzima robu od donatora i građana i dijeli ih onima kojima je potrebna. Pod sloganom "Ako imaš viška, donesi, ako si u potrebi, uzmi", humanitarni bazar omladinskog udruženja Tempo u Vogošći radi od marta 2016. godine. Od tada pa do danas brojni građani su stekli naviku da višak odjeće ili obuće podijele sa onima kojima je ovakva vrsta pomoći potrebna. Prvo da poselam sve svoje prijatelje i svoje donatore koji mi ovo donose ovdje i koji se bore i brinu da donesu, da uzmaju oni u potrebi kome je. Ovaj bazar je osnovan 8 godina, možda i više, ja tu ne znam baš, ali onaj, tu je, a zna se da je na čelu ovoga bazara Emir Sulejmani, i tako da smo mi ovdje da uslugu činimo kome treba da uzme što treba, da donese kome nešto ne treba, mislim, ono,
ako mu je suvišno nešto da donese, da neko uzme kome treba i tako. Osim odjeće i obuće, građani sve češće donose i druge stvari potrebne za jedno domaćinstvo. Donese se i obuća, i suđe, i posuđe, čak i tepihi. Sve što čovjek zna da ima viška može donijeti, dobro dođe našim građanima i komenima. Što traže građani u stanju potrebe? E sad kad su zimske dobe, najviše traže obuću i eto, one jakne, obuću i hranu, Boga mi traže. I hranu traži. U Bazaru smo zatekli Vasiju Seferović, koja živi na Iliđi. Kako kaže, mnogo toga ovdje može pronaći za svoju djecu. Ova žena joj, hvala joj što nas pomogne ovdje, nama, djeci, familiju pomože i tako dalje. Jeste li šta pronašli ovdje? Šta ste pronašli? Jesmo, dala nam je hapu za djecu, gardarobe, što god treba ona daje. Vidim, djevojčica igračke neke našla. Da, da, našla sebi igračke. Koliko ova pomoć znači? Pa dobro, dobro za djecu, to dobro je. Ja sam naglasila to davno, već da meni treba garderoba, ne mora biti popeglana, znači nek je čista i oprana samo, da nije pocijepana. A što se tiče, ja to na ofinger stavljam, to se na ofingeru uradi sve, samo nek je čista i oprana, da nije pocijepana. Evo i evo, ovaj posao vi radite dugo godina, jel tako? Ljudi vas i znaju. Pa znaju me već, svima znaju po tome, baš ovdje po ovom bazaru i tako. Pa ja ovako mola, ako me sluša, i posteljinu mi traži narod. I ako ima neko i posteljine, i organe, i jastuke, viška, na primjer, da donese, po, mislim, zavjese, to mi sve narod traži, pa eto, molila bi naše građane koji ima to da donese, da donira ovdje. Radno vrijeme humanitarnog bazara je srijedom i subotom od 9 do 13 sati. Lovačko društvo Lane jedno je od najstarijih vogošćanskih udruženja koje godinama radi na zaštiti divljači i lovišta kojim gazduje. Tako je bilo i u prošloj godini, u kojoj su realizovane i organizovane različite akcije kako na pošumljavanju, tako i na uređenju staza i lovišta. Građani i izletnici su u toku lovnih sezona redovno obavještavani o kretanju lovaca, a shodno potrebi organizovane su i hajke na divlje svinje, koje u potrazi za hranom sve češće dolaze u naseljena mjesta. Lovačko društvo Lane iz Vogošće trenutno broji nešto više od 300 članova koji tokom godine imaju svoje zadatke, redovna okupljanja i akcije na zaštiti divljači i lovišta kojim gazduje ovo lovačko društvo. Mi smo u prošloj godini samo u akcijama na uređenju lovišta imali oko 1500 akcija od naših lovaca na dobrovoljnoj bazi, gdje su radili, raskrsivali staze, čistili lovište i tako dalje. A druga aktivnost bila u prošloj godini na zasađivanju voća. Mi smo zasadili oko 2000 sadnica. Naši lovci su zasadili koje smo dobili. To su voćke, kesten, orah, ne znam, šljiva i tako dalje. Isto tako smo i raskrcali jedan, oko jednog, ako bi to pretvorili u kilometar staza, sigurno blizu 10 kilometara raskrcanih staza, da mogu se ljudi, odnosno i lovci, a i ljudi koji šetaju malo normalno kretati. Jest da u tome svemu imamo problema kad mi uredimo te staze, prave nam neke probleme ovi koji uvijek točkaše imaju, pa nam uzbunjavaju. Mi se trudimo da lovište dovedemo da bude onako maksimalno kako treba, da se mogu lovci družiti, da je viša, sve viša želja ljudi da se uključuju u to udruženje. Već duže vrijeme radi se na podmlađivanju članstva, pa je sve više mladih koji žele biti lovci i članovi Lovačkog društva Lane. Pošto smo mi, kako reče predsjednik, relativno malo teritorijalno lovište kojim gazdujemo, znači nije to neki ni prostor koji može podnijeti puno lovaca. Međutim, trenutno u lovačkom udruženju Lane Vogošća negdje oko 15-20% čine maloljetna lica. Znači, što je nama drago da što više te djece se uključi u te, hajde da kažemo, hodanje po prirodi, neki zdrav taj način života, ne, da borave samo kod kuće računarom, što je sad svima problematika. U protekloj godini primjećeno je da divljač sve češće dolazi u naseljena mjesta. U novembru je organizovana hajka na divlje svinje, a nedavno je kod ove divljači primjećena svinjska kuga. Svinjska kuga je samo opasna za svinje. Ona ne može prijeći ni na čovjeka, ni na kera, ni na kakvu životinju. Samo može svinja na svinju i ona
uginje. A ovaj, što se tiče prijenosnik, može biti i čovjek, znači sa obuće, sa kjer, sa, znači putem krvi, to slučajno ako kjer ubije se, može kjer prenijeti, ali eto, gledamo to da ne bude, pa ćemo vidjeti. Lovačko društvo Lane krajem decembra prošle godine u ime Saveza lovačkih organizacija u Bosni i Hercegovini općinskom načelniku Migdadu Hasanoviću i općini Vogošća uručilo Zlatni orden. Bokserski klub Vogošća jedan je od najstarijih sportskih klubova u našoj općini. Osnovan je prije 76 godina i od tada do danas u njemu je treniralo mnogo talentovane djece i odraslih. Oni su na najbolji način predstavljali svoj klub, općinu, ali i našu državu. Proteklu godinu Bokserski klub Vogošća može pamtiti po dobrim rezultatima, ali i kao uspješnu zbog mnogih takmičenja. Bokserski klub Vogošća trenutno su treće plasirana ekipa. Proteklu 2023. godinu mogu pamtiti po mnogim pozitivnim dešavanjima. Boks je oduvijek u Vogošći privlačio pažnju, ali je i opravdavao vrhunskim rezultatima. Na takmičenja izlaze spremni, a kući se vraćaju sa medaljama, ističe trener boksarskog kluba Vogošća Edis Efendić. Pa 23. kao i ove prošle, znači za bokski klub Vogošća su uspješne. Što se tiče kluba, u 23. smo zauzeli treće mjesto u ekipnoj konkurenciji, svi uzrasta. Takmičimo se znači u federalnoj ligi i u premijer ligi Bosne i Hercegovine sa mladim seniorima u premijer ligi. Učestvovali smo na svim državnim prvenstvima, međunarodnim turnirima. Uglavnom mi smo prezadovoljni ove godine, imamo 6-7 prvaka Bosne i Hercegovine koji su trenutno u reprezentaciji i predstavljaju naš klub i Bosnu i Hercegovinu. On dodaje da članovi aktivno treniraju kako bi postigli što bolje rezultate. Što se tiče ovih takmičara, znači počele su pripreme za narodna takmičenja. Izutra radimo treninge u fitness centru Šarko ovdje u Vogošći. Navečer smo u sali gore sa rukavicama i sa vrećama radimo. Ono što je planirano u ovoj godini jeste i održavanje memorijalnog turnira sada već treću godinu zaredom u znak sjećanja na rahmetli Ramiza Efendića, takmičara i dugogodišnjeg predsjednika ovog kluba. 3. februara prvo kolo federalne lige u Sarajevu ovdje gdje ćemo mi nastupiti, onda krajem februara državno prvenstvo za mlađe uzraste, početkom marta prije Ramazana znači državno prvenstvo za seniore. Onda ide naš tradicionalni turnir gdje ovdje u Vogošći, pa ide evropsko prvenstvo u Sarajevu za juniore gdje će i naša dva takmičara nastupiti. Uglavnom, znači, sezona kreće i takmičenja će biti, gust raspored će biti skroz. Efendić se ovom prilikom zahvalio i općini Vogošća. Pa najveću podršku, znači, mi imamo od općine Vogošća. Kao i svi klubovi u Vogošću, znači oni imaju podršku od opštine koja je najveći financijer koji financira sve klubove u Vogošću i pomaže, i ovim putem se zahvaljujem na pomoći. Znači kad god bilo šta da smo se obratili, imali smo pomoć od opštine Vogošća. U ovom klubu aktivno je oko 30 djece koja treniraju, a ovom prilikom Efendić poziva sve zainteresovane dječake da se pridruže njihovom timu i na taj način upoznaju ovaj sport. Trenutno se članovi bokserskog kluba Vogošća aktivno pripremaju za ostala takmičenja i turnire, kojih će u ovoj godini biti sigurno mnogo. Gotovo da ne postoji dijete koje ne uživa u fizičkoj aktivnosti, igri, kretanju i socijalizaciji s drugima. Ali kako se dijete razvija i raste, te osobine potrebno njegovati kako bi ono odraslo u sretnu i zdravu osobu. Jedan od načina na koji kao roditelj možete na to uticati je poticanje djeteta na ljubav prema sportu, bilo da se radi o povremenim sportskim aktivnostima, rekreaciji ili bavljenju sportom unutar nekog kluba. Karate klub Sambon već nekoliko godina realizuje projekat predškolski karate, gdje se daje mogućnost upisa djeci od 3 do 5 godina. Tako će biti i ove godine.
Karate klub Sambon iz Vogošća i ove godine realizuje projekat o predškolski karate. Projekat je namijenjen djeci uzrasne dobi od 3 do 5 godina. Sa njima rade educirani stručni treneri iz kluba koji ih uče osnovama ove drevne vištine. Djeca tako veoma rano ulaze u svijet sporta, upoznaju karate i razvijaju motoričke sposobnosti. Mi imamo više upisa kada je u pitanju karate klub Sambon Vogošća. Uopšte najma se ovdje u septembru letu i u raspustu iskoristimo vrijeme da damo mogućnost djeca da se bavije karatom, tako da napravimo tu upis. Imamo grupu za djecu od 3 do 5 godina i za djecu stariju od 5 godina koja je prvu takmičarsku ekipu. Ovaj raspust je prilika svim roditeljima da im pozove da uključe svoju djecu karate klub Sambon Vogošća, da vidi kako mi radimo, da li se da djeca pronalaze u tome i da li im se karate generalno sviđa kao sport. Treninzi za djecu od 3 do 5 godina se održavaju u sportskoj dvorani Nemanja Bečković, ponedjeljak, srijeda i četvrtak od 6 do 7, a za grupu od 5 godina i starije u osnovnoj školi Mirsa Ponavljac, ponedjeljak, srijeda i četvrtak, imamo na Kobljoj glavi u Adilbegovoj džami utorak, četvrtak i u sportskoj dvorani za prvu ekipu svaku noć. Karate klub Sambon je prethodnih 20 godina, koliko već radi, izgradio veliki broj takmičara, reprezentativaca koji sada svoje bogato iskustvo prenose na mlađe naraštaje. Prve generacije predškolaraca danas su izvrsni takmičari i već osvaraju medalje na domaćim i takmičenjima izvan Bosne i Hercegovine. Pa neka od te djece od 3 do 5 godina su sve sada osvajači balkanski medaljaši, pokazuju da je to jedan dobar projekat. Generalno se pomjerila stanovska granica kada je pitanje upisivanja djece u sport i uključivanje, tako da je to sad znatno niži prije nego što je bilo, tako da sad se djeca uključuju vrlo rano, mi smo krenuli s tim projektom, to se pokazalo kao jedna ispravna odluka. Inače, što roditelji trebaju znati kad žele svoje dijete uputiti na sport i evo karate o kojem iku? Najbitnija stvar koju roditelji trebaju znati jeste da djecu daju stručnim ljudima, da ih povjeri onim koji znaju sport, jer sve druge stvari mogu imati ogromne posljedice po zdravlje djeteta, tako je da je vrlo bitno da sa djecom radi stručni dokazani treneri, jer danas, nažalost, su djeci da klubove otvara svako ko poželi bez ikakvih znanja i vještina, tako da je to jedan veliki rizik za zdravlje djeci. Najbitnije je da djecu uključu u sport, da im daju neke sadržaje, da imaju fizičku aktivnost. Odabir sporta manje više stvar djeteta i roditelja, ono što dijete želi gdje se pronalazi. Tako da je najbitnije da djecu uključu u sport kod stručnih, certifikovanih ljudi koji znaju, koji se bavili tim sportom u kojim žele da uče djecu i treniraju. A znači, rekao sam, ta stvar odabir kluba je već individualna. Benefiti sporta kod djece su neupitni. Sport je jedan od najboljih načina za razvoj motoričkih sposobnosti djeteta. Zanimanje kod djece probudit će idealan sport za njega. Njegovim ranim uključivanjem i poticajem da se bavi sportom pronaći će ono što mu leže. Poštovani gledaoci i slušaoci, pratili ste Vogošćansku hroniku. Hvala za pažnju, a ponovo se vidimo sutra u isto vrijeme.